Zbog povoljnih vremenskih prilika i visokih temperatura za ovo doba godine, u prethodnih nekoliko nedelja radnici toplane su minimalno grejali stambene objekte, toliko da se održi propisana temperatura. Zbog toga će, kako ističu u ovom šabačkom javnom preduzeću, i aprilski računi potrošačima biti niži. Iako se grejna sezona završava 15. aprila, ako bude potrebe, toplana će zagrevati stanove i u toku predstojećih praznika. Naša spremnost ostaje do 3. maja, ukoliko Republički hidrometeorološki zavod bude dao prognozu vremena da u 3 uzastopna dana srednja dnevna temperatura ne prelazi 14 stepeni, mi smo spremni da ponovo uključimo grejanje, odnosno da isporučujemo toplotnu energiju našim potrošačima i to će biti rađeno. Znači, mi pratimo prognozu Republičkog hidrometeorološkog zavoda i kako ta prognoza bude bila, tako ćemo mi raditi sve do 3. maja kada praktično zvanično prestaje grejna sezona. Direktor javnog preduzeća Toplana Šabac kaže da građani mogu biti zadovoljni kvalitetom usluga ovog preduzeća u prethodnom periodu. Zbog niskih dnevnih temperatura, grejna sezona je počela nešto ranije, 4. oktobra prošle godine. Zima koja je za nama ostaće upamćena po veoma niskim dnevnim temperaturama, kakve nisu zabeležene od nastanka toplane. Prosečne temperature su bile dnevne i u proseku minus 4 stepena Celzijusa, što zaista gotovo svi dani su bili ledeni dani. Mi smo tada grejali građane kvalitetno, a također smo omogućili građanima da taj januarski račun ne plate odjednom ceo, pošto je on bio uvećan zbog veće potrošnje energenta, nego da plate u dva dela. Jedna trećina tog računa stiže sada sa aprilskim računom i to će stići građanima u maju mesecu da izmire te obaveze. Kako ističu u Šabačkoj toplani, osnovne aktivnosti van grejne sezone biće usmerene na rekonstrukciju glavnog postrojenja u naselju Trkalište.